Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Gospodu se, pomolimo.
si pomiluj sakče nas Bože, blagodaću Tvoju. Sada savršen svet, mire bezšno dostoje, molimo. Anđela mira, verovat čuvar duši te naši Gospoda, molimo. Oprošte i otpušte i grehu sviše naši Gospoda, molimo. Dobro i krst dušom našim vijek svetu Gospoda, molimo. Ostalo vreme života svog mira, pokajena predemo Gospoda, molimo. Života naša da bude hrišćanski bez bolesti, da mi red da dobar odgovor nam na strašnom Hristovom sudu, molimo. Pomenuši prestup reći prosle slavno i što našu granicu pristanije Marije sa svijem svetima, sam sebe i druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Milosrdi mi darovan svjetlo sa kojim si blagoslovljen sa prestim lajim život, tvorim tvojim duhom, sada i u vek, koje je vekova. Ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Slomi na otpuštenje grehova. Pijte iz nje svi ovo je krv moja nova zavete koja za vas za mnogi izliva na otpuštenje grehova. Spasili ste zapad svi našto se što se danas je razbilo krsta groba predljava su se idu vas na mjese na strane tvoje od tvojih tebi prinoseći zbog svega i za sve. Svetova, da uduću
mene ljušti prilasim u slovenstvu, da sam što je uvijek prizio prikladu slušati. Zna se da ove predložene časti da ove. Svećeg episkopa našeg Lavrentija, da rasveti Tvojim crkvom miru čitavog časa zradu uvečna i da pravilno upravlja reči istine Tvoje. I daj nam da jednim ustrojenim srcem slavim peva prekrasnog častve Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek i vekova. I da budu u milosti velikog Boga i spasa našeg Isusa Hrista sa svima vama. Pomenuši se svete, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Za prinesenje i osvećenje časti darove, Gospodu se pomolimo. Da očekujemo u naš krivišu svoj svet i na nebeski umri žrtvenika, o miri svi umira duhovoga, neiskušen zato božansku blagodat i dar se to duha, pomolimo se. Da nas izbavi svaki njegov gdje opasni skove, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomili, sačest, Bož blagodaći Tvoj on. Sav dan, savješe svet, mire i veše, Gospoda, molim on. Anđela mira, veru, vađi, čuvar, duši, tjela, naši, Gospoda, molim on. Poprušte, etušnji, greku, sivšije, naši, Gospoda, molim on. Dobro i koji su dušom, naši, mir, svetu, Gospoda, molim on. Ustalo vreme života svoga miru, pokajeno predajemo od Gospoda, molimo. Kraj života naših da bude hrišćanski, bez bola, nepusti da mira i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. I zelo smelo i da osuđujem sve, a prizvijem tebe nebeskog Otca i govoriti. Srpska pravoslavna crkva svoje duhovnoj djeci obodiću grijeh kada
Božji, Hristos se rodi. I ove godine Gospodnje, slaveći preslavno vaploćenje Sina Božijega, Gospoda našega Isusa Hrista, jedinog novog pod suncem, svi hitamo ka hramu Božijem da se saberemo oko Bogomladenca, prečiste Bogomatere i uvek Djeve Marije i pravednoga Josipa. O tom jedinstvenom i preslavnom događaju u istoriji i u svima svetovima naš sveti crkveni pesnik slavoslovi. Adam od praha najprije pričasni blagodatnog rada knuća beže, pa lukavstvom zmini podani propasti posta, no znamo da se radi njega reč saobrazi ljudima. Djevo ti pređe granice smrtnih bića, rodivši prevešnu reč koja izvole da prođe kroz tebe, zapečačeni kivot, o nesagorivi kivote i kupino. Draga naša duhovna čeda, učinimo sve što do nas stoji da višak naših svakovrskih dobara bude na popunjavanje manjka kod onih naših bližnjih koji se nuždavaju pomoći svih vrsta, a najviše u našem bratoljublju. Naša pravoslavna crkva živi i najpotpunije svedoči o našoj zajednici sa Bogomladencem Hristom. U našem ovogodišnjem božićnom ogačanju, upućenom našoj vernoj svetosavskoj deci, podsjećamo da ne smemo zaboraviti našu staru Srbiju, Kosovo i Metohiju. Prema toj svetinji treba da se ophodimo kao prema srpskoj zavetnoj misli, reči i nasljeđu, neodvojivim od našeg narodnog bića. Jer upravo su o tome svojom krvlju svedočili i porovi srpskih mučenika i novomučenika svih vekova. Danas na Božić najsvečanije pomenimo kosovske, jasenovačke, donjogradinske i mučenike sa svih ostalih stratišta. Mi im se za pomoć molimo da i sami lično ispovedimo svoju crkvenu pravoslavnu vjeru Bogomladenca Hrista do samoga kraja, ne bojeći se da o njima svedočimo pred svima. Spasitelj naš, Gospod Isus Hristos je zakoračio ovaj svet onako kako je u drevnosti zakoračio u Jordan. Tada, dok je Jovan polagao svoju ruku na njega, sav grijeh je pobegao od njega, poput vode reke Jordana. To isto se dešavalo dok su apostoli, episkopi i sveštenici kroz vekove polagali svoje dlanove na glave svih nas ljudi koje su oni krštavali i na put oboženja izvodili. Blagodatni oganj, koga trepere herovini i mi smo primili u svetoj tajni kruštenja, u toj banji ponovnog rođenja u Hristu, vodom i duhom. Tako smo mi postali lučenosci vere u Sina Božijega i Bogomladenca Hrista, dobijuši podaru i mogućnost da sa njim i večno zarujemo. Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Mir Božiji, Hristos se rodi. Sa strahom Božim i verom pristupite. Ja pravdje tvoje, u veku, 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 u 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 veku,
Tvoja, i prosto je budalci od Tvoje na sve gasu ispredavao, da rođem se Tvoje crkva Tvoje srešnice sa dar Tvoje, jer svaki novi dar svaki savše pogodan da se Tvoje srešnice do Tvoje, i tebi i svoj odreći sviđu da smo, Otcu i Sinu i Svetu Duhu, sa vijek u vijek i u vijek u vijek u glavu. Blagoslov Gospodin, neka dođe na vas i ovom blagodaći čuku ljubljen, slava da sada i u vijek i u vijek u vijek u glavu. Slava te mi, Hriste Bož, nadu naša, slava te mi. Slava ti, Sinu i Svijetu Duhu, Hriste u vijek i vijek u glavu. Gospodin, pomeli nas, pomeli nas, pomeli oče, blagoslovi. Istiti Bog naš, koji si radi naše spasenje u peći rodio i u jaslava ležao, molitvama preći svoje matere, svet slavnih i svet velika apstola, sveto oca naš, Jovanah i episkopa Carinarskog, sveti srpski prosvjetelj i učitelja, Simeona Mirotovču, svetelja Sava, Arsenija, Maksija, Vasilja, Ostoškog i Petra Cetinskog, sveti Brajni, Votac i Akvijane, i svi svetih nas pomiluj i spase, kao blagi čovjek koji ljubi. Mir Boži, Hristos se rodi. Mir Boži, Hristos se rodi. Mir Boži, Hristos se rodi. Dragi braći i sestre, neka je nazdravljena spasenje, današnja služba, današnji ovaj veliki i najradosniji hrišćanski praznik, rođenje našeg Gospoda Isusa Hrista. Sada ćemo pročitati priložnike u mjesecu januaru, zatim ćemo krenuti sa pričešćem, a nakon toga ćemo loviti česnicu. Još vjerujem da je ovo samo prekrsno tijelo Tvoje i ovo samo časna krv Tvoja. Stoga Ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sa grešenja moja, hotimična i nehotimična, učenja reči i delom svesno i nesvesno, i udostoj me da se neosuđeno pričestim prečestim tajnama Tvojim na otpuštenje grehova i na život večni. Prime danas, Sine Boži, da prikrstim za tajne duše Tvoje, jer reč prava za tajne nebe za Tvoje. Jedići Ti dat u sve do Juda, jer što je radno što svojete, o mene je Gospod zaštvo. Ne grešiš čivanje, sveti tajne Tvoji Gospode, nemoj se da sude na osudu, već na izmijenju duši i tela. Vidite polako.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.